Dobro veče, ovo je Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Porodice žrtava od danas u Hagu čekaju presudu Ratku Mladiću. Policijski službenici najavljuju štrajk, penzioneri prijete još masovnim protestima ako zakon o piju ne prođe u parlamentu zbog policajaca. Propali pregovori u koaliciji konzervativnog bloka njemačke kancelarke i dvije manje stranke. U okviru akcije Djeca preuzimaju 2017. u Bosni i Hercegovini obilježen Međunarodni dan djeteta. Porodice žrtava napustile su Sarajevo i krenule ka Hagu kako bi svjedočile presudi koju će Međunarodni sud za ratne zločine pročitati u slučaju Ratka Mladića u srijedu. Njegov advokat je izjavio da Mladić možda neće prisustvovati izricanju presude zbog lošeg zdravstvenog stanja. Inače, Ratko Mladić, bivši komandant glavnog štaba Vojske Republike Srpske, optužen je za genocid, ratne zločine i zločine protiv čovječnosti. Suđenje je počelo 16. maja 2012. godine. Optužnica je podignuta 1995. a Mladić je godinama bio u bijegu. Svi naši su u Srebrenici bili živi dok on nije došao. Zbog ovog i još mnogo toga, porodice žrtava, majke, očevi, braće i sestre, okupljeni u razna udruženja, jutros rano sa Sarajevskog aerodroma uputili su se ka Hagu da bi direktno u sudnici u srijedu čuli izricanje presude Ratku Mladiću. Znači, on je odgovoran baš za genocid i sa sve namjere koje je imao, a imale su namjere ubiti što više, silovati što više i protjerati što više, etički napraviti čistu teritoriju. Ramiza Burzić, koja je u Srebrenici izgubila dva sina, tijelo mlađeg još nije našla. Nada se da će Mladić biti osuđen na doživotni zatvor. Plus to je ubio, a plus to je naređivo da se te grobnice razaspu po cijelom Bosni i Hercegovini, da se ne zna kako će ih majka skupiti u jednu grobnicu. 5 godina tragam za kostima muže i sina i još nikad ih nisam našla. Znači, samo što je meni napravio, a da ne govorimo o desecima hiljada ljudi. I porodice zatočenih i ubijenih u predorskim logorima smrti, Omarske, Manjače, Trnopolje i drugim, također žele da bude u sudnici pred čovjekom kojeg smatraju odgovornim za najteže zločine. Munevera Avdić izgubila je muža i sada želi vidjeti kako će Mladić biti kažnjen. Genocid se nije dogodio samo u Srebrenici, genocid je bio u čitavoj Bosni i Hercegovini nad Bošnjacima i Hrvatima. Fikret Grabovica izgubio je kćerku Irmu, koja je te 93. godine imala svega 11 godina. Ubijena je granatom sa Sarajevskih brda. Moje dijete je ubijeno kao i još od stotina roditelja u Sarajevu tokom opsade i rane koje smo mi zadobili gubitkom najdražih bića ne mogu se ničim izliječiti. Međutim, to bio jedna satisfakcija, jedna mala utjeha za sve ono što smo doživjeli. Također, s nadom za bar malo utjehe, u Hag se zaputilo i oko 50 članova Saveza logoraša. Kad bi ga osudilo i na smrtnu kaznu, doživotnu ili bilo koju manju, to se ne može namiriti, taj jedan samo dan proveden u logora, nekamo li mjeseci i mjeseci. Svi oni kažu da izricanjem presude Ratku Mladiću u srijedu ne smije biti kraj priče o monstruoznim ratnim zločinima u Bosni i Hercegovini. Kako je počelo, kako je zaustavljen rat i mir, završeni krug. Za večerašnje izdanje emisije Pošteno govore ratni predsjednici Ajub Ganić, Miro Lazović, Ivo Komšić i Zlatko Lagundžija. Uoči Dejtona i Haga. Šta donosi drugo poluvrijeme? Pošteno je na programu odmah nakon Dnevnika. Kako je i najavljeno, sindikatu doktora i stomatologa od jutro su se u štrajku pridružili članovi Nezavisnog strukovnog sindikata zdravstvenih radnika Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. To praktično znači da su u štrajku svi uposleni u zdravstvenom sistemu u ovom dijelu naše zemlje. Primjena kolektivnog ugovora koji je potpisan još u februaru ove godine kao izrada pravilnika o radu koji će imati podršku sindikata, zahtjevi su koje je danas iznio Nezavisni strukovni sindikat zdravstvenih radnika u BPK Goražde. Stupajući u generalni štrajk, oni su istakli kako 300 uposlenih u zdravstvu neće odustati od štrajka sve do ispunjenja zahtjeva. Jer su naši zahtjevi sasvim opravdani, legalni, legitimni, a to je onaj minimum prava, ono što smo se dogovorili,
To je trebalo biti implementirano 2 mjeseca nakon potpisa, međutim, evo, maltene 10 mjeseci nakon, još uvijek je nešto slovo na papiru. Prema sindikatu, glavni razlog stupanja u štrajk je pokušaj kantonalne vlade da izradi pravilnike o radu bez učešća sindikata, kojima bi se dodatno umanjila njihova prava, iako su uposleni u zdravstvu ranije pristali na smanjenje obima plaća. U svojim zahtjevima danas su dobili podršku i nezavisnog strukovnog sindikata uposlenih u zdravstvu Federacije Bosne i Hercegovine. Nažalost, svoja prava su morali ponovo da traže putem štrajka i u tome će imati apsolutnu podršku svih članova nezavisnog strukovnog sindikata radnika za opštinu zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine sa mogućom pretpostavkom da se ovaj talas štrajkova proširi i dalje i obuhvati gotovo čitavu Federaciju Bosne i Hercegovine tamo, odnosno sa kantone gdje ovaj problem još uvijek nije riješen. Iz vlade BPK Goražda danas nije bilo reakcija na štrajk, izuzev najave resorne ministrice kako će od sutra početi pregovori sa sindikatom doktora medicine i stomatologije, čiji su predstavnici od 6. novembra također u štrajku. To praktično znači da sa današnjim danom i početkom štrajka zdravstvenih radnika, zdravstveni sistem u BPK Goražde praktično ne funkcioniše, izuzev u slučajevima koji mogu ugroziti život pacijenata. Umjesto najavljenog generalnog, ljekari i doktori stomatologije u Unsko-sanskom kantonu danas su održali štrajk upozorenja. Osim što ne pristaju na satnicu 2.14 umjesto 2.35 km, upozoravaju da od prijedloga federalnog kolektivnog ugovora neće odstupiti. Kažu i da je stanje u kantonalnoj bolnici katastrofalno, te da osim tople vode nedostaju i osnovne stvari za održavanje higijene. Također tvrde nemaju ni lijekova sa esencijalne liste koji su pacijentima neophodni. Prijedlog zakona o PIU podijelio je i one kojih se najviše tiče. Dok penzioneri ne pristaju na bilo kakve izmjene predloženog rješenja, policajci iz Federacije za sutra su najavili proteste ukoliko se ova tačka ne povuče sa dnevnog reda sjednice predstavničkog doma Federalnog parlamenta. Sutra će pred zgradom parlamenta Federacije protestovati policajci iz 7 kantona. Traže povlačenje predloženog zakona. Ukoliko se to desi, još masovnije proteste najavljuju penzioneri. Oni ne pristaju na bilo kakve izmjene koje nisu ranije dogovorene sa vladom Federacije. Nismo protiv da se neke stvari pokušaju riješiti, ali ne kroz ovaj zakon, nek se to rješava na drugi način, prihvatljiviji, nego da ponovo sad započinjemo neku ogromnu debatu o određenim izmjenama već predloženog zakona koji mi smatramo da ga ovako mogu prihvatiti penzioneri. No kako sada stvari stoje, prijedlog zakona o PIU teško da može dobiti podršku. Uloženo je više od 100 amandmana, od kojih 70 SDP-ovih. Prijedlogom koji se nalazi u parlamentarnoj proceduri tvrde bit će znatno smanjene penzije svim budućim penzionerima. Nije samo to vezano za policiju, to je vezano za sve buduće penzionere. Znači, oni idu na jedno lošije rješenje nego što je bilo, govorimo o vladi. Na stranu opozicije sutra će i SBB, koji bi barem zvanično trebao biti dio vladajuće koalicije. Iako je za pitanja penzionera nadležan upravo SBB-ov ministar Vesko Drljača, koji je učestvovao u dosadašnjim pregovorima, SBB-ovi zastupnici sutra će tražiti da o prijedlogu bude nove rasprave. Formalni predlagač tog zakona je vlada Federacije, u ime vlade Federacije premijer Novalić. Dakle, nema nikakve veze sa našim ministrom. Svu odgovornost za usvajanje ili neusvajanje ovog zakona snosi prije svega premijer Fadil Novalić. Kolega Beganović treba da vodi računa o tome da je to, dakle, resor ministra Drljače, da je prije svega to ministarstvo odgovorno za sudbinu ovog zakona i da je ono radilo kompletan, znači, tekst zakona. Iz SDA ipak tvrde da su penzioneri dovoljno čekali. Oni će sutra dati svoju podršku razmatranju ovog prijedloga po hitnoj proceduri. Mi smatramo da je ovo dobar zakon, reformski zakon, koji osigurava prije svega stabilnost penzionog fonda, osigurava rast penzija u nekom narednom periodu i osigurava pravični obračun penzija za sve radnike i građane koji odlaze u penziju. Danas su na sjednici vlade Federacije BH koalicioni partneri SDA i HDZ BH preglasali SBB, te tako odbili sve amandmane koje je ovaj klub predložio. Ostaje da se vidi da li ćemo isti scenarij gledati i na sutrašnjoj sjednici federalnog parlamenta. Srbijanska policija u više odvojenih akcija na suzbijanju kriminala i korupcije uhapsila je 93 osobe, dok su protiv još 38 podnesene krivične prijave u redovnom postupku. Među uhapšenima je 6 policajaca, uključujući rukovodioce nekoliko policijskih stanica, inspektori Ministarstva za zaštitu životne sredine, zaposleni u Ministarstvu pravde te u gradskim upravama, kao i nekoliko zaposlenih u poreskim upravama.
Propali su pregovori o koaliciji konzervativnog bloka njemačke kancelarke Angele Merkel i dvije manje stranke nakon što ih je napustila Slobodna demokratska partija kao razlog navodeći nepomirljive razlike. Njemačka kancelarka će sada morati ili formirati manjinsku vladu ili organizovati nove izbore. Pitanje je sada kako ići dalje. Mislili smo da smo na putu na kraju kojeg ćemo postići dogovor. Duboko mi je žao u svo poštovanje FDP-u što nismo mogli pronaći zajedničko rješenje. U prvoj reakciji poručila je to njemačka kancelarka nakon kraha mučnih i neizvjesnih pregovora o formiranju koalicione vlade. Njen konzervativni blok CDU-CSU s jedne te Slobodna demokratska stranka i Zeleni s druge strane nisu uspjeli postići kompromis o dva sporna ali i ključna pitanja, imigracionoj politici i klimatskim promjenama, uz obrazloženje da su stavovi o tome nepomirljivi i iz pregovora se povukao FDP. Da je FDP pristao na ovaj dogovor, mi bismo morali odbaciti naše fundamentalne stavove. Smatramo da je naša politička odgovornost da se ne pridružimo vladi. Željeli smo promjenu politike, a to nije bilo moguće u ovoj konstelaciji. Njemačka kancelarka sada nema mnogo izbora. Mora formirati manjinsku vladu sa zelenima ili organizirati nove izbore. Iz odgovornosti prema našoj zemlji dali smo sve od sebe. Neki od nas učinili su i više od toga, ali moramo shvatiti da nije bilo volje. Zeleni su spremni ići u manjinsku vladu, ali taj scenarij je malo vjerovatan s obzirom na to da je Merkel odlučila sastati se sa njemačkim predsjednikom Frankom Walterom Steinmeierom i od njega izvjesno je tražiti da sazove nove izbore. On međutim poziva lidere stranaka da još jednom preispitaju stavove. Stranke imaju odgovornost da ispune svoje obaveze. Proces formiranja vlade je uvijek težak proces hrvanja i prepiranja, ali mandat da se formira vlada je najveći koji glasači daju strankama u demokratiji. Za nove izbore su socijaldemokrate i kategorične da neće ponovo u veliku koaliciju. 24. septembra velika koalicija je dobila crveni karton. Mi se ne bojimo novih izbora. Novi izbori međutim ne bi išli u korist ni jednoj od stranaka u pregovorima jer bi, strahuje se, mogli dati dodatni zamah krajnje desničarskoj alternativi za Njemačku koja je na septembarskim izborima ušla u parlament. Predsjednik Zimbabvea Robert Mugabe pristao je na postavljene uslove ostavke, ali tek nakon što je udovoljeno mnogim njegovim zahtjevima. Nije još potpuno jasno da li je predsjednik Zimbabvea Robert Mugabe dao ostavku ili ne nakon što mu je istekao rok koji mu je dala stranka ZANU-PF da to učini. Sinoć je šokirao javnost u zemlji kada u televizijskom obraćanju nije spomenuo pitanje svoje ostavke. Ja, kao predsjednik Zimbabvea i vrhovni zapovjednik vojske, priznajem probleme. Moramo naučiti opraštati i prevladavati naše nesuglasice. Za sutra je sazvao sastanak vlade uprkos potezu vladajuće stranke koja sutra u parlamentu pokreće proceduru za njegov opoziv. Glavna optužba je da je omogućio supruzi preuzimanje ustavnih ovlaštenja kada nije imala pravo da vodi vladu. Odbio je poštivati ustav. U međuvremenu je objavljeno da je Mugabe navodno pristao na uvjete ostavke nakon što su generali udovoljili njegovim zahtjevima i obećali potpuni politički imunitet za njega i suprugu, kao i zadržavanje svih privatnih posjeda. Mugabe je i dalje glavnom komandujući generalima. Oni ne mogu biti arbitri. Narod, parlament i političke stranke trebaju preuzeti na sebe zadatak uklanjanja Mugabea s vlasti. Mogući nasljednik je Emerson Mnangagwa koji je desetljećima bio desna ruka Mugabea, sve do prošlog mjeseca dok nije pao u nemilost nakon sukoba s prvom damom Grace Mugabe. U dvodnevnu posjetu u Skoplju doputovao je evropski komesar za proširenje Johannes Hahn sa porukom da Evropska unija neće zaboraviti regiju. U februaru sljedeće godine predsjednik Evropske komisije objavit će dokument u kojem će biti predstavljena budućnost svih 6 zemalja Zapadnog Balkana koje još nisu članice Evropske unije. Nije tačna informacija da će se do 2025. godine u Evropskoj uniji primiti samo Srbija i Crna Gora, kaže eurokomesar za proširenje Unije Johannes Hahn, koji je u dvodnevnoj posjeti Skoplju. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker će sljedeće godine predstaviti dokument koji će odrediti budućnost regiona, kaže Hahn. U odnosu na Makedoniju, eurokomesar se nada da će zemlja sljedeće godine početi pregovore sa Evropskom unijom. Hahn pozdravlja i dogovor sa Bugarskom. Biće dokument, ali za svih 6 zemalja u regionu. Neće se izdvajati Srbija ili Crna Gora. I taj dokument koji će najverojatnije biti objavljen u februaru će obuhvatiti sve zemlje regiona. Makedonski premijer Zaev je odložio za nekoliko sati planiranu posjetu srpskom predsjedniku Vučiću da bi se video sa Hahnom.
Zaev kaže da zemlja radi ključne reforme za početak pregovora sa Unijom, reformu bezbednostnih službi i sistema prisluškivanja, pravosudne i medijumske reforme, a makedonski premijer najavljuje i rešenje spora oko imena sa Grčkom. Intenzivne posete i komunikacije među ove dve zemlje, što nije bio slučaj ranije, su razlog za pozitivnu klimu i to nam daje optimizam da treba iskoristiti tu atmosferu i rešiti to pitanje. Han se u Skoplju sreće i sa makedonskim predsjednikom, najvećim političkim strankama i liderom opozicije Nikolom Grujevskim, od koga će zatražiti konstruktivnost u procesima koji slijede. Sead Rizvanović, Federalna televizija Skoplje. Fiskalno vijeće Bosne i Hercegovine održalo je danas u Sarajevu 10. sjednicu na kojoj je vršilo konsultacije sa predstavnicima MMF-a. Dogovoreno je da sve nadležne institucije ulože dodatne napore kako bi se u narednih nekoliko sedmica realizovale obaveze iz prethodnog pisma namjere, te nastavile konsultacije na usaglašavanju dopunskog pisma namjere sa misijom MMF-a. Današnjom sjednicom Fiskalnog vijeća Bosne i Hercegovine predsjedavao je predsjedavajući vijeća ministara i predsjedavajući Fiskalnog vijeća Bosne i Hercegovine, Denis Zvizdić. U Sarajevu je održan skup bivših i sadašnjih domaćih i zvaničnika zemalja Zapadnog Balkana i Evropske unije. Tema ovog skupa bila je evropska perspektiva Bosne i Hercegovine i zemalja regije. Prijedlozi o ubrzanju evropskog puta Bosne i Hercegovine iz Fondacije društva zajedničkih vrijednosti bazirani su na jačanju podrške Evropske unije i NATO saveza integracijama naše zemlje. A to se podrazumijeva da umjesto da čekamo kandidatski status, popunjavanje upitnika i slično, da se eventualno neka dva ili tri poglavlja otvore odmah. Najzvučnija poruka je ona ministra vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirka Šarovića, da bi Bosnu i Hercegovinu u EU trebala uvesti neka nova generacija u dva izborna ciklusa do 2026. godine. U tom smislu treba da imamo, rekao bih, to jedno generacijsko resetovanje, da ne rješavamo istovremeno i prošlost i budućnost. Bivši premijer Češke republike Jan Fischer kaže da su okosnica integracija vrijednosti, a ne puko ispunjavanje uvjeta i procedura. Ne zaboravite da bismo vas voljeli imati kao članove, bilo to za nekoliko godina ili kasnije. To je jasna poruka, ne samo iz Brisela, već i iz Višegradske četvorke i iz Češke republike. Na pitanje novinara da li je vrijeme da se BiH okrene iskustvima nekadašnjih socijalističkih i zemalja u tranziciji, danas razvijenih članica EU, zemljama Višegradske četvorke, bošnjački član predsjedništva je rekao: savjet i iskustva ljudi koji su riješili takve probleme su svakako od pomoći i to je razlog zašto sam ja danas tu među tim ljudima. Jedan od zaključaka ovog skupa je i da je regionalno povezivanje ključna investicija za Bosnu i Hercegovinu te naša ulaznica za Evropsku uniju. Ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Semiha Borovac u Sarajevu je potpisala memorandum o saradnji u oblasti iseljeništva sa načelnicima i gradonačelnicima 28 BiH gradova. Fokus je na uključivanju iseljeništva u lokalni razvoj. Partner, vlada Švicarske, obezbijedila je 1,3 miliona maraka za realizaciju projekta Dijaspora za razvoj, koji će se koristiti u vidu grantova za lokalne zajednice. Našu zemlju u proteklom ratu napustilo je 1,2 miliona ljudi, a unutar samih granica raseljeno ih je oko milion. Statistike pokazuju da dijaspora godišnje u BiH uloži 1,57 milijardi eura. Njih 750 hiljada živi u zemljama Evrope i svijeta, a vlasti dijasporu prepoznaju kao potencijalnog investitora u lokalne projekte. Ljudi žele da ulažu i u poljoprivredu i u privredu, ali im je potrebna jedna politička stabilnost čitavoj Bosni i Hercegovini. Oni imaju na zapadu svoju stabilnost. Da bi pokazali dijaspori da su stabilna zemlja zainteresovana za kvalitetnu saradnju, Vijeće ministara BiH nedavno je usvojilo politiku saradnje sa iseljeništvom. Doprinos tome je potpisivanje memoranduma između Državnog ministarstva za ljudska prava i izbjeglice sa načelnicima i gradonačelnicima 28 BiH opština i gradova. Cilj je uvezati dijasporu sa lokalnim zajednicama. Ministarstvo će prije svega pružiti obuke
lokalnim zajednicama i osoblju koje oni odrede, kako bi im pomogli da rade sa iseljeništvom na jedan pravilan način, a fokus će biti prije svega uključivanje iseljeništva u lokalni razvoj. Dijaspora bi mogla biti glavni pokretač ekonomskih reformi i to pokazuje promjena BiH politike prema njoj. Vjeruju da iseljeništvo svojim investicijama, znanjem, iskustvom i obrazovanjem mogu pomoći Bosni i Hercegovini i omogućiti otvaranje novih radnih mjesta. BiH vlasti treba da pruže podršku romskoj populaciji u oblastima zapošljavanja, obrazovanja i zdravstvene usluge, izjavio je ovo šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ambasador Lars Gunnar Wigemark. Na ceremoniji upriličenoj povodom predstavljanja projekata integracije Roma u socijalnu sredinu, govorilo se o ranom napuštanju škole romske djece, prijavi diskriminacije i aktivizmu mladih Roma. Elvira Pašić ima petero djece, od kojih troje ide u školu. Nezaposleni su i ona i suprug. Kaže da jedva obezbjeđuju osnovne potrepštine za život, a da su im djeca, iako skoro pa i nemaju knjige i sveske, odlični učenici. Znači, troje djece školujem, živim u jakom, teškom situaciji, nemam od čega da živim, živim od želje za što skupljam, znači, nemam nikakvu usa za život djeci, nemam kupatila, nemam struje, nemam vodi. Romska populacija živi u teškim socijalnim i ekonomskim uslovima. Oni se svakodnevno suočavaju sa predrasudama, netolerancijom i diskriminacijom, čemu se odlučno suprotstavlja Evropska unija, ali i Bosna i Hercegovina, poručio je šef delegacije Evropske unije u BiH. Istakao je da je Evropska unija prethodnih godina izdvojila 100 miliona eura financijske pomoći za inkluziju Roma. Ne može se sva pomoć očekivati od Evropske unije. Potrebno je i da domaće vlasti pruže podršku u drugim oblastima, poput zapošljavanja, obrazovanja i zdravstvenih usluga za Rome. Među romskom populacijom veliki broj je onih koji su socijalnom osviještenošću i obrazovanjem postigli izvanredne rezultate. Ipak, integracija romskog stanovništva u socijalnu sredinu svakako nije problem koji je rješiv preko noći. Problemi sa kojima se susreću i dalje se tiču teških uslova za život, diskriminacije i stigmatizacije. Najveći je problem to nezapošljavanje mladih Roma, odnosno prije toga je neobrazovanih Roma i ja mislim da bi tu trebalo raditi na tome najviše, dakle uključiti ih u obrazovni sistem. Jedan od problema Roma u BiH je što su nevidljivi za sistem. Iz nevladinog sektora su kazali da ih u našoj državi živi oko 80.000, no prema podacima BiH institucija ima ih oko 20 do 30.000. To znači da je 30 do 40% njih nevidljivo za sistem. Nemaju dokumenata ni institucija koje se brinu o njima. U okviru akcije Djeca preuzimaju 2017. u Bosni i Hercegovini je obilježen Međunarodni dan djeteta i 28. godišnjica usvajanja Konvencije o pravima djeteta. UNICEF Bosne i Hercegovine u saradnji sa Vijećem za djecu u BiH i institucijom ombudsmena organizovao je akciju u okviru koje su djeca preuzela različite funkcije koje inače obavljaju odrasli. Sve kako bi govorili o stvarima važnim za djecu. Zaustavljanje nasilja nad djecom sa posebnim fokusom na tjelesno kažnjavanje i nasilno discipliniranje bila je tema konferencije na kojoj su i sama djeca mogla podijeliti svoje razmišljanja. Naravno, protivim se nasilju nad djecom i mislim da bismo svi trebali da se protivimo nasilju nad djecom. Mislim da to jednostavno nije efikasna ni prihvatljiva metoda ni obrazovanja, ni edukacije, ni bilo čega. Nešto više od polovine djece u BiH je izloženo fizičkom kažnjavanju u nekom obliku kod svojih kuća od roditelja ili drugih pružatelja skrbi. Želimo poslati poruku da je ovo neprihvatljivo i štetno po djecu. Iako Bosna i Hercegovina ima dobre zakone kada je riječ o zaštiti od nasilja, nužno je poboljšati njihovu implementaciju. Kada je riječ o podacima o nasilju nad djecom u našoj zemlji, posebno zabrinjava dob djece koja su izložena nasilju. Primjećujemo da ova je dobna granica niža nego što je to bilo u prethodnim periodima, da imamo i jako male djece na koje se identificira nasilje. Položaj djece u Bosni i Hercegovini je refleksija stanja u društvu i niz faktora negativno se odražava da sve više imamo slučajeva da su djeca žrtve nasilja. U okviru Međunarodnog dana djeteta predstavnici World Vision BiH predstavili su rezultate istraživanja Ja ne mislim da sam drugačija, čiji je fokus bio život djece s invaliditetom u našem društvu. Naglašeno je da se djeca s invaliditetom najčešće, između ostalog, suočavaju sa problemima u obrazovanju poput nedostatka specijalnih asistenata u nastavi te manjka pristupa u predškolskom obrazovanju.
13. kulturno-vjerska manifestacija Dani o Allahovom poslaniku Selam Jare Sulalah svečano je otvorena na platou ispred Baščaršijske džamije. Tokom trajanja manifestacije planirana su 34 programa, a učestvovaće oko 250 najeminentnijih stručnjaka iz različitih vjerskih, kulturnih i društvenih oblasti. Program završava 15. decembra. Udruženje građana Advent iz Mostara predstavilo je program koji će od 3. decembra do 1. januara ponuditi bogat kulturno-zabavni sadržaj za djecu i odrasle. Ostvarena je saradnja sa kulturnim i obrazovnim institucijama koje će za najmlađe posjetioce organizovati predstave, čitaonice, likovne, plesne te radionice Centra za tehničku kulturu. U pripremi je i bogat novogodišnji program na otvorenom u saradnji sa gradom Mostarom. Ovogodišnji advent će imati i humanitarni karakter. Svake večeri volonteri će dijeliti i humanitarne obroke za socijalno ugrožene građane. U dnevniku toliko sportske novosti ima Danijela Mijatović. Hvala na pažnji, doviđenja.